Kako bi se na pravi način uredilo pitanje zemljišta u Srbiji, neophodno je završiti restituciju, tvrdi Čedomir Keco. Radnici graničara peške na putu za Beograd protestuju zbog davanja zemljišta preduzeća u zakup. Poljoprivrednici polako da se spreme za prihranu useva, savetuju stručnjaci. Bile su ovo vesti dana. O ovim i ostalim aktuelnostima više u nastavku emisije. Dobrodošli u Agrodan. Poljoprivrednici u Srbiji sa nestrpljenjem očekuju promene postojećeg ili donošenje novog zakona o zemljištu. Ipak trenutno ne postoji nikakva dokumentacija o promeni postojećeg ili o početku procedure za izradu novog zakona, tvrdi Čedomir Keco, glavni urednik magazina Poljoprivreda. Trenutna situacija u domaćoj poljoprivredi i proizvodni potencijali poljoprivrednika prevazišli su postojeći zakon. Poljoprivrednici traže da im se zakonski daju veća ovlašćenja za korišćenje zemljišta, od čega bi domaća poljoprivreda imala velike koristi, kaže Keco. Bilo povećanjem tako zvanog tržišta zemljišta, zatim korišćenjem državnih oranica ili kroz kupovinu zemlje od gazdinstava ljudi ili pravnih lica kojima je izvršen povraćaj zemlje iz restitucije. Poljoprivrednici traže sigurnost za svoje ulaganja kroz dužinu korištenja zakupa zemljišta, međutim Keco ističe da je zakup zemljišta na duže staze nemoguće bez restitucije. Država nije u mogućnosti i nije logično, jer će mnoge stvari završiti na sporovima, da nekome da zemlju na 10 godina kada se očekuje da ta zemlja bude vraćena. Međutim, ne postoji ni politička volja da se zemlja brzo vrati bivšim vlasnicima i da se ubrza trgovina ovom zemljom kroz neku kreditnu politiku, što je moguće. Keco kao ključ za rešavanje ovih problema vidi pitanje političke volje za sprovođenje restitucije poljoprivrednog zemljišta. U svetlu činjenice da je razlika između zemljišta kojim trenutno raspolaže država i onog koje se kroz restituciju potražuje oko 200.000 hektara, jasno je da je restituciju ili bar najveći broj predmeta moguće obaviti. Mnogima je sada jako interesantno da se ovdje ništa ne desi, jer postoje zloupotrebe u korištenju državnih oranica koje uglavnom počivaju na nekorektnom i nezakonskom ponašanju na jednoj strani opština, a na drugoj strani same državne administracije, koja odgovarajuće državne parcele stavlja van licitacija i tu zemlju po nižim cenama nudi strancima. Ovih dana bilo je najava da bi javna rasprava o novom zakonu o zemljištu trebalo da počne u drugoj polovini januara, ali Keco tvrdi da od toga za sada nema ništa. Trenutno je neizvesno da li će i biti nacrta novog zakona u slučaju čega bi javna rasprava bila zakonska obaveza ili će se pristupiti menjanju postojećeg zakona, usled čega je dozvoljena izmena do 1/3 sadržaja postojećeg zakona, ali bi se izbjegla obaveza za javnom raspravom. Radnici graničara iz Gakova, koji su prekjuče krenuli peške za Beograd, juče su stigli u Novi Sad, odakle su produžili autoputem za prestonicu. U Beogradu očekuju da će im se obratiti neko od ministara, rekli su predstavnici radnika. Radnici graničara krenuli su na put nezadovoljni načinom na koji grad Sombor daje u zakup državnu poljoprivrednu zemlju. Radnici poljoprivrednog preduzeća Graničar smatraju da su prevareni, jer im je pre 2 mjeseca obećano, a o tome je potpisani protokol, da 3.500 hektara državnog zemljišta koje oni obrađuju neće biti davano u zakup stočarima, prenosi Radio Televizija Vojvodine. Gradonačelnik Sombora Saša Todorović nedavno je donao rješenje da 1.000 hektara koje graničar obrađuje bude dato stočarima, čime je narušen potpisani protokol. Ako ta zemlja bude uzeta, veliki deo radnika, oko njih 100, ostaće bez posla, rekli su predstavnici samostalnog sindikata u Graničaru. Gradonačelnik je rekao u telefonskom razgovoru za Radio Televiziju Vojvodine da nije poštovao protokol koji je potpisao sa radnicima i preporuku vlade Srbije da izuzme gakovačku zemlju iz raspodele stočarima, već je poštovao zakon. Rekao je i da je spreman na kompromis, kao i da su površine koje su ostale dovoljne za poslovanje graničara.
Poljoprivrednici bi polako trebalo da se pripremaju za prihranu ozimih vrsta azotom. Važnost ove agrotehničke mere najviše se ogleda kroz značaj azota za razvoj biljaka i njegovu ulogu kao nosioca prinosa. Kako bi se pravilno odredilo vreme primjene vrsta i količina azotnih đubriva, neophodno je poznavati mnoge detalje vezane za proizvodnje, ističe Ljubica Vučićević, šef agrotima Viktorije Logistike. Kao prvo, to je kako smo đubrili pri osnovnom đubrenju, vreme setve, kako je stanje useva, kakva je gustina useva, kakva je vlažnost zemljišta. Moramo da znamo sortu, dakle, dalje moramo da znamo i pH zemljišta. Snežni pokrivač je tokom prethodnog perioda obezbedio ozimim usevima nešto višu temperaturu i tako smanjio uticaj nepovoljnih meteoroloških uslova na useve. Na taj način bili su obezbeđeni uslovi da ozimi usevi, odnosno pšenica, jeli, koja je inače nepripremljena ušla u zimu, pretrpi mnogo, mnogo manja oštećenja. Trenutno se oko 50% useva nalazi pšenica, nalazi u fazi bokorenja, drugih 50% pšenice se nalazi u fazi tek nicanja ili jednog do dva lista. Prema proceni stručne službe Viktorije Logistike, najveći problem sa odnošenjem snežnog pokrivača sa parcela postojao je na teritoriji Severnog i Srednjeg Banata. Na tim parcelama se upravo iz tog razloga očekuje nešto veće oštećenja na biljkama. Kod uljane repice za sada nisu primećene nikakva značajnija oštećenja, ali dolaskom sada ovih visokih temperatura, odnosno viših temperatura, moći ćemo nešto preciznije da kažemo oštećenjima tek za 4 do 5 dana, kada naravno i kod pšenice u stvari isto tako očekujemo prave pokazatelje, jeli, oštećenja. Zbog različitih stanja useva, količina azota i vreme prihrane variraće od parcela do parcela, napominju stručnjaci. Baš zbog toga što imamo tu raznolikost na terenu, a to je da je 50% pšenice u fazi bokorenja, u lepom gustom usevu, i takve pšenice koje su već sada u ovom momentu izbokorene, imaju lep gust sklop, njih treba naravno i ranije prihranjivati. I takve pšenice naravno traže veću količinu azota. Pravo vreme za prvo prihranjivanje je od 10. februara do 5. marta, ali ono najviše zavisi od vremena setve. U prvom prihranjivanju treba uneti od 60 do 80% predviđenog azota. Optimalno vreme za drugo prihranjivanje je period 5. do 25. marta, kada bi trebalo uneti ostatak predviđene doze. U drugom bloku emisije Agrodan očekuju vas i sljedeće teme. Novi hibridi poljoprivrednih kultura znatno olakšavaju proizvodnju poljoprivrednicima, a tako i unapređuju potencijalni kvalitet produkta. U Nišu počelo savjetovanje povrtara o savremenoj proizvodnji. Veterinarska inspekcija je u saradnji sa pripadnicima MUP-a otkrila nelegalnu klanicu u selu Cerovac kod Kragujevca, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Klanica je otkrivena tokom službene kontrole po anonimnoj prijavi. Tokom kontrole zatečeni su u izdvojenom i ograđenom delu gazdinstva objekti za rasecanje i pakovanje mesa zaklanih životinja sa dve prostorije, pored koga je u samom dvorištu smeštena minusna komora i pomoćni objekat sa zamrzivačima i dve plusne komore u okviru objekta za uzgoj junadi, koji ima i funkciju depoa. Ustanovljeno je da su svi objekti u potpuno neprihvatljivim i nepropisnim higijenskim uslovima. U istom dvorištu zatečena su i dva objekta za uzgoj goveda. U prvom, koji služi kao depo, bilo je 13 goveda starosti od 6 do 8 mjeseci, od kojih je 12 bez ušnih markica i jedno june sa ušnom markicom. U drugom objektu za uzgoj zatečeno je 14 goveda starosti 6 do 8 mjeseci, od kojih za četvoro vlasnik ne posjeduje pasoš ni uverenje o zdravstvenom stanju životinja. Veterinarska inspekcija zabranila je klanje životinja u objektu koji nije odobrila Uprava za veterinu.
U karantin je stavljeno 18 junadi, kod kojih nije zatečena propisana dokumentacija i zabranjen je njihov promet, navodi se u saopštenju. Novi hibridi poljoprivrednih kultura služe da olakšaju proizvodnju poljoprivrednicima, a time i znatno unaprede potencijalni kvalitet finalnog produkta. Posljednjih godina u Srbiji se sve više seju raniji hibridi čija je glavna karakteristika brže otpuštanje vlage. Time se značajno umanjuju troškovi sušenja i lagerovanja. Novi selekcioni program kompanije KVS započet hibridom KVS 3381 upravo proizvođačima donosi rješenje za ova pitanja. Na prvo mjesto moraju se staviti prinosi. KVS 3381 je izuzetno stabilan i pouzdan hibrid. Protekle godine su pokazali da u izrazito sušnim godinama poput 2012. i 2013. daje prinose koji opravdavaju njegovu proizvodnju. Ti prinosi čine ga visoko profitnim, a u dobrim godinama poput 2014. daje vrhunske rezultate. Zato u regionima poput Severnog Banata, gdje ima zaista teških zemljišta, ali i lakih peskovitih zemljišta, ovaj hibrid daje vrhunske prinose. Klip je srednje veličine sa 16 do 18 redova zrna, stabljika je srednje visine sa uspravno postavljenim listovima. No vrlo brzo otpušta vlagu, pa se rano može kombajnirati. Time se zemljište rano oslobađa, pa se zemljište može pripremati za naredni usev. Može se sejati odmah kada temperatura zemljišta bude u intervalu od 8 do 12 stepeni Celzijusa, a optimalni su raniji srednji rokovi setve. KVS-ove hibride sejemo već nekih 5-6 godina unazad. Kukuruz sejemo na nekih stotinak hektara, 3381 prvenstveno, u čoki i na težim terenima se pokazao kao stalan i vrlo dobar. Podnosi slabiju agrotehniku i nešto lošiji kvalitet zemljišta. Relativno je stalan što se tiče prinosa. Preporuka je da ako su uslovi proizvodnje dobri, seje se u gustinama od 71 do 84 hiljade biljaka po hektaru, dok se u uslovima navodnjavanja može sejati i gušće. KVS 3381 je pravi hibrid kukuruza za intenzivnu proizvodnju. Danas je u Belom holu i maloj sali Niškog doma vojske počelo savjetovanje savremena proizvodnja povrća, koje okuplja renomirane stručnjake povrtare kao i firme koje proizvode opremu za povrtarstvo. Kako navode u Niškoj upravi za poljoprivredu i razvoj sela koje organizuje ovaj skup, na savjetovanju će biti prikazani dosadašnji rezultati, novine kao i problemi iz oblasti gajanja povrća. Promjene u organizaciji povrtarske proizvodnje u zaštićenom prostoru iziskuju stalno usavršavanje i praćenje novih dostignuća u tehnologiji. Sve intenzivnija promjena načina proizvodnje na otvorenom polju doprinosi povećanju prinosa i njihovoj stabilizaciji na visokom nivou, poručuju iz uprave za poljoprivredu. Domaći stručnjaci iz oblasti povrtarstva održat će predavanje na temu proizvodnje paprike, rasada povrća kao i o suzbijanju moljca paradajza. Svi zainteresovani mogu da se upoznaju sa ponudom firmi koje proizvode semena, zaštitna sredstva, mineralna i organska đubriva, sisteme i opremu za navodnjavanje, plastenike i staklenike. Na samom kraju emisije, kao što ste navikli, sledi izveštaj meteorologa o vremenskim prilikama u Srbiji i Republici Srpskoj. Rubriku Vremenska prognoza donosi vam Fitofert Energy. Pokrenite vaše biljke. U Srbiji jutro vedro, u većini predela sa slabim mrazom, a u kotlinama i dolinama sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Duva slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od minus 6 do 2, maksimalna dnevna od 6 do 14 stepeni.
Biometeorološka situacija i dalje će pogodovati svim hroničnim bolesnicima i meteoropatama usled nepromenjenih termičkih uslova. Izvestan opre savjetuje se osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima. Boravak na otvorenom se preporučuje svima uz napomenu da se izbjegavaju veći fizički napori. Sutra će nakon svežeg i maglovitog jutra sa slabim mrazom tokom dana biti sunčano i dalje relativno toplo. Jugoistočni vetar bit će u Koševskom području u pojačanju. U nedjelju na oblačenje sa kišom, na višim planinama sa snijegom. Početkom sljedeće sedmice bit će umereno do potpuno oblačno sa kišom na planinama sa snijegom. Temperatura u manjem padu, ali će i dalje biti iznad prosječnih vrijednosti za ovo doba godine. Hvala vam što ste pratili Agrodan. Našu narednu emisiju možete pogledati već sutra, kada ćemo govoriti o najnovijim poljoprivrednim događanjima. Prijatno i do gledanja.